Prihodi od koncesija su najbitniji za lokalne zajednice na kojima se nalaze mineralna ležišta. Naime, koncesionari uplaćuju naknade za korištenje tih ležišta, a 80 sredstava se vraća u lokalnu zajednicu. Zbog toga je bitno da se redovno izmiruju obaveze. U Komisiji za koncesije i kantonalno ministarstvo za industriju posebno ističu u prošlu godinu kao najuspješniju do sada jer su svi koncesionari koji su kasni sa uplatama nakon dogovora počeli redovno rješavati svoje obaveze. Sem rudnika kreka, njihov dug je na oko 12 miliona konvertibilnih maraka, a prošle godine im je fakturisano skoro 1.700.000 konvertibilnih maraka, kako nam je rečeno u Agenciji za koncesije Tuzlanskog kantona. Ovo će biti jedan od većih problema sa kojim će se Resorno ministarstvo uhvatiti u koštac ove godine. Ja očekujem da se veće distance uključi kao što je federalna vlada i federalno ministarstvo i duske energetike i zajedno sa vlasnicima elektoprivrednom da nađemo određene modalitete da riješimo i problem rudnika krijeke, jer je li on jedini ostao kao koncesionar koji ima više milionska dugovanja, koji trebamo da, da, da zaokružimo, jer smo sa ostalim koncesionarima zadovoljni. Sve više ugovora Komisija za koncesije zaključuje za flaširanje pitke vode. U procedurije je trenutno oko 16 predmeta, očekuje se da bude zaključeno barem 10 do 12 ugovora za koncesije. Prošle godine je zaključeno 10 novih, što je dovalo od ukupno 52 zaključena ugovora. Tu bih izdvojio ugovor o koncesiji za izgradnju mini hidroelektrane na rijeci Spreči u općini Gračanica i ugovor sa javnim prezidijem vodovod i kanalizacija Tuzla, koje je imalo rani ugovor o koncesiji za zafatanje vode na izvorištima na općini Kladanje Živince i isporučivanje stanovništva na području grada Tuzle i općine Živince. Ova, I istakao bi da je e, završen i zaključen ugovor o koncesijama u toku 2006. godine sa privrednim društvom Tuzla, kvart deo Tuzla, za e, ležišta Bukinje, a ovih dana je zaključen ugovor i za ležišta Moluška rijeka i Kužići. U Komisiji za koncesije očekuju da će se ove godine zaključiti dugogodišnji ugovor sa rudnikom Đurđevi, jer je vlada Tuzlanskog kantona izašla u susret elektroprivredi BiH zaključivanjem protokola o reprogramu dospjelih obaveza i to bi se trebalo završiti u prvoj polovini ove godine. Inače, ovaj rudnik je početkom prošle godine izmirio dugovanja te se obavezao da će obaveze nastalu periodu nakon toga izmiriti do septembra ove godine. A svakako treba napomenuti i rudnik Mrkog Uglja Banovići koji redovno izmiruje svoje obaveze.